Dok Ukrajina i dalje žali žrtve ruskog raketnog napada na Dnjepar koji se desio u subotu, predsjednik Joe Biden i nizozemski predsjednik Marko Rutte osudili su agresiju Moskve tokom bilateralnih razgovora u Vašingtonu. Rusija i dalje nastavlja da djeluje na načine koji su gotovo nevjerovatni, kao i brutalnost sa kojom djeluje. Rutte je najavio veću pomoć Kijevu. Odlučili smo alocirati još 2,5 milijarde za ukrajinske ratne napore. Namjeravamo se pridružiti onome što je dio projekta Patriot u Njemačkoj. Znači, protuzračna odbrana. Smatram da je to važno. Jučer je na ruskim društvenim medijima cirkulisalo nešto što izgledalo kao slika nekog improviziranog spomenika žrtvama iz Dnjepra u Moskvi. Na državnom nivou, međutim, prijetnje sa većom ruskom vojnom silom koje šalje ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. Ojačajmo borbenu komponentu mornarice, vazduhoplovstva i strateško-raketnih snaga. Glasnogovornik Kremlja Dmitri Peskov je međutim ostavio otškrinuta vrata za pregovore na visokom nivou između ruskih zvaničnika i direktora Američke centralne obavještajne agencije CIA. To naravno ne može biti isključeno, dijalog je koristan. Ne znam tačne datume. U međuvremenu je NATO, nedaleko od Rumunije, proširio osmatranje ruskih vojnih aktivnosti time što su poslali još 3 aviona. A na terenu u Ukrajini Međunarodna agencija za atomsku energiju je uspostavila permanentni presedan čuvanja nuklearnih objekata.